Predsjednik Francuske Emmanuel Macron razgovarao je danas sat i po sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom i zatražio od njega da odmah prekine napade na civile i da se obezbede putevi u Ukrajini, a on mu je potvrdio svoju volju da se na to obaveže, objavila je Jelisejska palata. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Macron je također sa ukrajinskim kolegom Volodimirom Zelenskim nekoliko puta zadnjih sati, dodaje se u saopštenju iz Macronove kancelarije. Ruski predsjednik je iznio uslove za okončanje rata. Priznanje ruskog suvereniteta nad Krimom, demilitarizacija i denacifikacija ukrajinske države i obezbeđivanje neutralnog statusa Ukrajine. Rešenje za Ukrajinu je moguće samo ako se uzme u obzir interes Rusije, rekao je Putin Macronu. Pregovori Rusije i Ukrajine počeli su danas u Gomeljskoj oblasti, potvrdilo je Rusko ministarstvo vanjskih poslova.